Gost informativne emisije danas u narednim minutima je Marija Grabovac, vršilac dužnosti direktora Kulturnog centra Ribnica Kraljevo. Marija, dobroveče, pre svega srećna vam nova 2024. godina. Dobroveče, hvala vam, srećna nova godina i vama i hvala što ste me pozvali. Početak godine je uvek prilika da negde sumiramo rezultate iz protekle godine, pa kako biste vi ocenili 2023. godinu kada je u pitanju rad Kulturnog centra Ribnica Kraljevo? Pa evo, ja u ime organizatora mogu da kažem da smatram da je ovo bila jedna od najuspešnijih godina kada je rad Kulturnog centra u pitanju i to nije mišljenje samo nas kao organizatora, nego i medija i naših posetilaca koji su bili jako brojni tokom cele godine. Organizovali ste dosta toga u 2023. godini. Pored onih tradicionalnih festivala, bilo je i nekih koncerta koji smo naravno svi mi bili oduševljeni. Eto, pomenut ću koncert Nemanje Radulovića, ali šta biste vi izdvojili u moru svih onih programa koje ste organizovali tokom 2023. koje smatrate da su jako značajni i koji će se pamtiti i u narednim godinama? Pa evo, vi ste već pomenuli koncert Nemanje Radulovića. Zaista mislim da je to bio muzički događaj godine u našem gradu, ali pored tog koncerta, znači imali smo veliki broj koncerta u okviru festivala. Kulturno leto smo počeli festivalom umetnosti Maglič, imali smo operske arije, šlagere, filmsku muziku na repertuaru, zatim koncert grupe Kalem, koncerta Mire Medunjanin. Na jazz festivalu smo imali 7 koncerata, imali smo izvođače iz Srbije, ali i iz Francuske, iz Austrije, iz Bosne i Hercegovine. Evo tu ću izdvojiti koncert Lene Kovačević i Jovana Maljokovića. Potom smo organizovali koncert Zvonka Bogdana, festival Zlatne harmonike je trajao 5 dana ove godine, imali smo koncert solistički Nikole Pekovića, zatim promociju CD-a i masterclass Vlade Panovića, jedan jako zanimljiv program pod nazivom Harmonika u Srbiji i svetu, takmičenje mladih harmonikaša za priznanje Novice Negovanović i naravno koncert završni je bio u čast Lepe Lukić sa velikim brojem pevača narodne muzike uz orkestar Miše Mijatovića, Vlade Panovića, Aleksandar Sofronijević je nastupao sa ansamblom Gospon Tamburaši, bio je tu i Nikola Peković. U okviru Street Arta smo imali 3 velika koncerta pred nekoliko hiljada posetilaca na trgu. Prvo Neverne bebe, zatim 2 benda iz Hrvatske, Elemental i Mile Kekin i Band. A taj muzički program smo završili u septembru s motrom narodnog stvaralaštva u kojoj je učestvovalo više od 200 pevača izvorne srpske pesme iz Srbije i iz Crne Gore. Domaćin je naravno bila pevačka grupa Ribnica, moram da kažem da su i ove godine dobili brojna priznanja i nagrade, ali naravno nije samo muzička redakcija ono o čemu treba da pričamo. Kulturni centar programe sprovodi i kroz likovnu, književnu redakciju, redakciju za decu i mlade. U okviru ovih redakcija imamo zaista brojne programe i ono što je najvažnije, svi ti programi su jako kvalitetni. Tokom cele godine, znači, organizujemo brojne edukativne i kreativne radionice, predstave za decu, koncerte za decu i za najmlađe i za bebe čak. Imali smo i klovnosko-žonglerski program, radionice povodom nekih značajnih datuma. Uspešno sprovodimo i dalje projekat Kulture iz predgrađa, u okviru kojeg posećujemo i neke škole koje su baš onako udaljene na seoskim područjima, na teritoriji grada Kraljeva. A isto tako i u okviru književne redakcije imamo serijal Centar u školi, gde predstavljamo izdanja, odnosno izdavačku delatnost Kulturnog centra. Također smo organizovali veliki broj književnih programa. Izdvojila bih gostovanje poznatog regionalnog književnika, poznatog književnika iz regiona, Damira Karakaša. Bio nam je tu i Ivan Ivačković i promocija knjige Panonski admiral, gde smo se podsjetili malo na lik i delo Đorđa Balaševića. Učestvovala je i Bilja Krstić u ovom programu. Potom tribina Vlada divlja neposlušni građanin, gde smo ugostili Zdenka Kolara, člana grupe Idoli. Tako da, to su neki od programa koje bih pobrojala u okviru likovne redakcije i učešće u okviru manifestacije Muzeji za 10 i grupne izložbe i samostalne, ali bila nam je galerija zatvorena jedno vreme zbog rekonstrukcije. Sada smo završili rekonstrukciju i imat ćemo veći broj izložbi u 2024. jer nismo uspeli ove godine da realizujemo sve ono što smo zamislili. Moram da napomenem i da tokom leta organizujemo filmove
na otvorenom u dvorištu Francuske kuće. Imamo divnu saradnju sa Francuskim filmskim institutom iz Beograda, kao i sa organizatorima festivala Slobodna zona. Ove godine smo prvi put sarađivali sa Austrijskim kulturnim forumom, ali i sa fondacijom Novak Đoković, pa smo prikazali tako film Mudrost traume doktora Gabora Matea i zaista je bilo veliko interesovanje za ovaj program. Bila je prepuna svečana sala gradske uprave, tako da je i još jednom smo pokazali da nam je neophodan prostor za organizovanje ovakvih događaja. Svakako da ste negde navikli Kraljevčane na sve ove programe koji su, da podsjetimo, besplatni za sve i pretpostavljam da oni sada željno iščekuju 2024. i šta ćete to pripremiti u ovoj godini. Pa imate li već neki plan? Da, pa evo već od 8. do 19. januara organizujemo program za decu u galeriji u Ribnici. Ja ću vam sada reći tačno šta ćemo da radimo. Ponedeljak, sreda, petak, dve nedelje u 11 sati. Znači imat ćemo izradu čestitki i ramova za slike 8. januara, potom 10. crtanje, 12. društvene igre i karaoke, 15. je izrada kolaža, 17. je kviling, a 19. januara je slikanje. Sve ove radionice jesu besplatne, ali je broj mesta ograničen, te je potrebno da se učesnici prijave. Prijavu mogu učiniti putem brojeva telefona 065-465-4356 i 063-623-303. Nakon ovih programa, naravno, usledit će i izložbe u galeriji, književni program i još neke radionice. Što se muzičkih programa tiče, evo mogu da kažem da ćemo imati gostovanja bendova iz Španije i iz Austrije, a o nekim detaljima ćemo blagovremeno obavestiti javnost. U okviru street arta planiramo da stavimo akcenat na grafite i na murale, imat ćemo školicu street arta za decu, imat ćemo radionice stripova. Ideja je mnogo, ostaje samo na nama da sve to sprovedemo u delo, a ja se nadam da ćemo trudom i radom sve to i uspeti. Mi vam naravno to i želimo i još jednom, dakle i vama i svim zaposlenim u Kulturnom centru Ribnica Kraljevo, želimo srećnu novu 2024. godinu i naravno nastupajući Božićne praznike. Hvala vam i vama sve najbolje, kao i vašim gledaocima. I naravno pozivamo vas da nas pratite i sledeće godine. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala.